Ovde se odlaže smeće sa teritorije Pirotskog okruga. Regionalna deponija Pirot ogledalo je saradnje četiri lokalne samouprave. Funkcioniše od 2013. godine. Stalno se širi, unapređuje rad i postaje regionalni centar za upravljanje otpadom. Primer dobre prakse je i primarna selekcija koja se realizuje na celom regionu. Primer dobre prakse može da bude u budućnosti da zajedno kao region radimo i tu grad Pirot treba da bude nosilac, da uradimo regionalni centar za animalni otpad, da uradimo regionalni azil koji će isto tretirati i imati drugi kapacitet, da uradimo regionalni korisnički centar za javne usluge ili za komunalne usluge. Mislim da imamo još dosta prostora, ali moj zaključak je da regionalno preduzeće posle svih tih, da kažem, početnih peripetija, mi smo doveli situaciju da optimalno funkcioniše i da nemamo nikakav problem i čak da Evropska unija prepoznaje kao primer dobre prakse, ne kao primer dobre prakse, nego kao primer koji podržava. Pirot, Babušnica, Dimitrovgrad i Bela Palanka zajednički su i deo programa u sklopu reforme lokalnih finansija 2 koji obuhvata nekoliko komponenti. Između ostalog, radi se i na uspostavljanju finansijskog upravljanja i kontrole na lokalu i unapređenju interne revizije. Naša gradska uprava internu reviziju ima uspostavljenu od 2018. godine, ali je opština Dimitrovgrad ovaj projekat iskoristila da uspostavi internu reviziju. Naša interna revizorka i dan danas, znači, ima jednu odličnu saradnju sa internom revizorkom iz opštine Dimitrovgrad. I mogu vam reći da smo mi jedini grad u Srbiji koji finansijsko upravljanje i kontrolu ima uspostavljeno kod svih indirektnih budžetskih korisnika, osnovnih i srednjih škola. Već nam se javljaju kolege iz uprave opštine Babušnice da koliko smo u mogućnosti našim nekim sugestijama i iskustvom im to stavimo na raspolaganju, a naravno tu smo i za ostale opštine. Ovo je deo inovativne lider komponente, a drugi modul je navodi energetska efikasnost. Kroz ovaj projekat su se dodaje povezala i javna preduzeća u okrugu. Ta dobra saradnja na nivou okruga nam je bila odskočna daska da možemo sa jedne komponente da prelazimo na drugu komponentu. Naravno, bez obzira što imamo uspostavljenu i internu reviziju i finansijsko upravljanje, uvek su nam, da kažem, nečije iskustva i problemi tu, da kažem, osnova za neko dalje usmeravanje, planiranje i realizaciju. Gradovi i opštine u jednom regionu neretko su isprepletani i putevima nad kojima dele ingerencije. Pirotski upravni okrug, kao državna institucija na lokalu, koordinira između ostalog i rad Okružnog štaba za vanredne situacije, ali i republičkih inspekcijskih službi. Razmena iskustava i dobrih praksi značajnija je i zbog različitog stepena razvijenosti lokalnih samouprava. Mislim da imamo dobru i konekciju i dobru saradnju međusobno lokalne samouprave kao i sa okrugom. I naravno treba se i kopirati, uslovno kažem kopirati sve ono što je dobro, treba da se prenese i na lokalne samouprave koje u datom trenutku imaju ili sličan ili isti projekat. Značajna za ostale opštine su dodaje između ostalog i iskustva grada Pirota kao primjera dobre prakse u realizaciji projekata prekogranične saradnje finansiranih iz predpristupnih fondova Evropske unije. Saradnja među opštinama ustaljena je praksa i u Evropskoj uniji, koja kroz reformu javne uprave Srbiju podržava i u toj oblasti. Da se saradnja lokalnih samouprava u Pirotskom okrugu nastavlja, potvrđuju i inicijalni koraci za izradu strategije urbanog razvoja grada Pirota i opština Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad.